بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال ربنا عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، svaka hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanu. Neka je mir i spas na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Naš gospodar je u svojoj časnoj knjizi Kur'anu objavio u prijevodu značenja: o vjernici, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite osim kao muslimani. Zadržat ćemo se još na primjeru o kojem smo govorili u prošlom predavanju, a to je primjer kiše kojeg Allah Želešanuhu navodi u kontekstu govora o svojstvima munafika. Naime, uzvišeni u jednom od tih ajeta kaže: أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Ili oni su nalik na one koji za vrijeme silnog pljuska s neba u punom mraku usred grmljavine i munja stavljaju zbog gromova prste u uši svoje bojeći se smrti, a nevjernici ne mogu umaći Allahu. Allah Đelešanuhu navodi s pravom primjer kiše. U stvari, Allah Đelešanuhu objavu koju on spušta sa nebesa poredi sa kišom. Vjernik i munafik se različito odnose prema objavi, kao što se različito neki ljudi odnose prema kiši. Upravo je primjer munafika u odnosu prema objavi kao primjer onoga koji u kiši vidi jedino i isključivo grmljavinu, munju, tamu, oblake, oluju i ništa više. U stvari, on ne primjećuje kišu. On ne vidi da je kiša ta koju Allah Želešanuhu spušta kao milost. Ona donosi novi život. Ona oživljava obamrlu zemlju. I s kišom dolazi novi život. Rađa se novi život. Raste raznovrsno bilje i plodovi od kojih ovisi čovjekov život na ovome svijetu. Međutim, i pored svih tih dobara i blagodati, pojedinci u padanju kiše, uz koju nužno ili koju nužno prate grmljavina, sjevanje, munja, oblačno vrijeme, tama, primjećuju ovo drugo. Oni ne primjećuju da pada kiša s kojom dolazi milost i život. Kako se vjernici odnose prema kiši, prema objavi? Vjernici u objavi prije svega vide uputu, pravi put, sreću, a radost i trenutnu i vječnu korist, prosperitet,
objava, pored toga, sadrži u sebi i prijeteće poruke i upozorenja. Govori o stradanjima priješnjih naroda. Opisuje Božju kaznu. Ali vjernika sve to ne odvraća od suštine. Za njega je suština život kojeg u njegovu dušu i u njegovo srce udahnjuje objava. I korist koju mu u konačnici sve to donosi. I ne samo to, objava sadrži i određene propise koji su teški ljudskoj duši. Ona nije samo uputa, ona nije samo sreća i radost, ona nije samo život. Ona je i obaveza. Ali na vjernika to ne utiče. Dok na munafika i tekako utiče. Munafik u objavi vidi samo te prijeteće poruke. Vidi samo ono što ga straši. Čega se boji i od čega strahuje. Kao što ovaj koji u kiši, kao što je ovaj koji u kiši vidi samo grmljavinu, vidi ono od čega se boji i od čega strahuje. I zato je ovaj primjer interesantan. I nije slučajno Allah dželešanuhu posebno spominjao svojstva munafika. I to ih je u detalje obrazložio, ne samo u ovoj suri, nego i u drugim surama. Zbog njihove opasnosti. Zbog opasnosti onoga što oni nose u svojim prsima. Zbog opasnosti njihove ideje. I poredi ih sa čovjekom koji u svom tom dobru vidi samo, kako kaže Allah dželešanu, nalik su na one koji za vrijeme silnog pljuska s neba u punom mraku, usred grmljavine i munja, stavljaju zbog gromova prste u uši svoje, bojeći se smrti. Prije toga, pogledajte kako Allah dželešanu opisuje munafike. Summun, bukmun, umjun, fahum la jerđeun. Gluhi, nijemi i slijepi su nikako da se osvijeste. Tri su kanala spoznaje. Sluh, vid i srce. To su tri glavna kanala spoznaje. A Allah dželešanu je munaficima zatvorio sve tri kanala spoznaje. I oni imaju instrumente od koji nemaju nikakve koristi. Oni imaju oči, ali njima ne vide. Zato što ih je Allah zaslijepio. Oni imaju uši, ali njima ne čuju. Zato što ih je Allah dželešanu učinio gluhim. I oni imaju srca, ali njima ništa ne poimaju, njima ništa ne razumiju, ništa ne shvataju. Zbog čega? Zbog svoje bahatosti. Zbog toga što oni, kada im se objava citira, kada se savjetuju, kada im se oporučuje dobro, začipaju uši svoje da to ne čuju. Oni bježe od pravog puta, oni bježe od upute. Oni se bahato i nemarno odnose prema pravom putu i zato ih Allah dželešanuhu kažnjava na ovaj način. Da im je zatvorio sve prilaze, sve puteve spoznaje i upute. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: "Vaj'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama aghna anhum sam'uhum ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله. Mi smo njima dali sluh, oči i srce, ali im to ništa ne koristi. Oni nemaju nikakve koristi ni od svojih očiju, ni od sluha, ni od srca.
jer oni niječu i negiraju i poriču Allahove ajete. Jasne Allahove ajete i dokaze. U narednim ajetima Allah Đelešanuhu nam pojašnjava suštinu islamske filozofije. Cjelokupnu islamsku filozofiju. Cjelokupnu islamsku misao. A to su sljedeći ajeti. Ja ejuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. O ljudi, klanjajte se gospodaru svome koji je stvorio vas i one prije vas da biste se kazne sačuvali, koji vam je zemlju učinio posteljom, a nebo znanjem, koji s neba spušta kišu i čini da s njom rastu plodovi, hrana za vas. Zato ne činite svjesno druge Allahu ravnim. A ako sumnjate ono što objavljujemo robu svome, načinite vi jednu suru sličnu objavljenim njemu, a pozovite i božanstva vaša osim Allaha ako istinu govorite. Pa ako ne učinite, a nećete učiniti, onda se čuvajte vatre za nevjernike pripremljene, čije će gorivo biti ljudi i kamenje. A one koji vjeruju i dobra djela čine, obraduju džennetskim bašama, kroz koje će rijeke teći, svaki put kada im se iz njih da kakav plod, oni će reći, ovo smo i prije jeli, a bit će im davani samo njima slični, u njima će čiste žene imati i u njima će vječno boraviti. Dakle, ovih nekoliko ajeta sadrži glavne doktrine islama. Doktrinu rububijeta i ubudijeta, doktrinu uluhijeta, doktrinu poslanstva ili nubuveta i doktrinu nagrade i kazne. Odmah na početku Allah Đelešanuhu strogo naređuje ljudima, svim ljudima, da ga obožavaju. Ove ajete Allah Đelešanuhu započinje naredbom ljudima da ga obožavaju, i to u imperativnoj formi. A onda to obrazlaže sljedećim dokazima, sljedećim činjenicama zbog kojih ljudi moraju i trebaju obožavati njega. Prva činjenica koju Allah Đelešanuhu spominje jeste: obožavajte Rabba, vašeg gospodara. Obožavajte ga jer je on Rabb, jer je on gospodar. A Rabb je onaj koji daje, koji sve posjeduje, koji se o svemu brine i koji sve održava i koji posjeduje svaki dio tvog tijela i sve što je oko tebe. Samo neko koji ima takva svojstva zaslužuje da bude obožavan. I ima pravo na obožavanje, ima pravo zahtijevati od ljudi da ga obožavaju. Jer je objedinio sva ova svojstva. Svojstva istinskog gospodara, dobročinitelja, stvoritelja. Ali to se nadalje pojašnjava. Allah Đelešanu spominje i druge činjenice zbog kojih traži od ljudi da ga obožavaju. Koji vas je stvorio? Šta znači stvorio?
stvorio vas iz ničega. Ljudi stvaraju od stvorenog. Ljudi kreiraju od nečega što je već stvoreno. Proizvode od nečega što je već stvoreno. A Allah stvara iz ničega. I on to jedini radi. Nema druga u tome. Je li još neko stvara iz ničega? Da li pored Allaha neko drugi stvara iz ničega? Takav ne postoji. Zbog čega Allah Želešanu tu činjenicu ističe? Pa ističe je zbog toga da bi nam ukazao da on zaslužuje kao jedini stvoritelj, kao jedini stvoritelj koji stvara iz ničega, da bude jedini i obožavan. One koje mu pridružujete mimo Allaha Želešanu nemaju te karakteristike. Ako priznajete, ako ste svjesni činjenice da on jedini stvara iz ničega, zašto mu onda pripisujete drugove kada on nema druga u stvaranju? I nije stvorio samo vas, sljedeća činjenica, nego je stvorio i vas i one prije vas. I sve je stvorio. I on kao jedini stvoritelj zaslužuje da ga obožavamo. Sljedeća činjenica koju Allah Dželešanu ističe jeste svrha stvaranja. Allah nije samo stvorio, nego je svemu stvorenom dao svrhu i namjenu. Pa nam objašnjava u ovim ajetima koji vam je zemlju učinio posteljom. Nije samo stvorio zemlju, nego je učinio posteljom. Učinio je mirnom, učinio je sigurnom. Da po njoj sigurno možete hodati i hoditi. Učinio je vašim staništem, mjestom življenja, a nebo zdanjem. Nebo je stvorio, ali ga je učinio zdanjem. I on ga čuva i on ga održava. I na nebu ima korist za vas. Koji s neba spušta kišu i čini da s njom rastu plodovi. Hrana za vas. Stvara kišu, spusta kišu s neba. Ali ta kiša ima svoju svrhu i namjenu i cilj. Ona vam daje, donosi plodove koji su hrana za vas. I šta onda nakon toga ostaje? Ostaje da samo njega obožavate. I gledajte kako se logično završava ovaj ajet. Zašto? Zato ne činite svjesno drugi Allahu ravnim. Fela teđalu lillahi endaden wa antum ta'lamun. Kad sve ovo prethodno znate, kada ste upoznati s ovim činjenicama, kada su vam ove činjenice i više nego jasne, zašto mu nekoga drugog smatrate ravnim? Nakon toga Allah Dželešanuhu izlaže doktrinu poslanstva. Dokazuje na ubjedljiv način, na uvjerljiv način. Najbolji način da se dokaže istinitost Muhammedovog s.a.v. poslanstva je upravo ovaj koji je spomenut u ajetu koji slijedi. A ako sumnjate u ono što objavljujemo robu svome, načinite vi jednu suru sličnu objavljenim njemu, a pozovite i božanstva vaša osim Allaha ako istinu govorite. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, za kojeg svi znaju da je bio nepismen. Izaziva Arape koji su u književnosti, u pjesništvu, u retorici dostigli vrhunac. Izaziva ih da ne da dođu sa, da načine Kur'an, da sastave Kur'an, nego da sastave samo jedan mali dio Kur'ana. To može samo poslanik. Može neko koji je potpomognut objavom, koji je potpomognut melecima. Ko bi se usudio da cijelo čovječanstvo izazove, ne da sastave knjigu, nego da sastave jedan mali pasus u toj knjizi.
Onaj ko izaziva ljude na takvo nešto, svjestan je posljedica. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah mu naređuje da sa sigurnošću kaže Arapima koji su dostigli vrhunac u pjesništvu, u poeziji, u književnosti, u retorici, da oni sastave jedan mali dio toga. I je li iko od njih odgovorio na taj izazov? Jesu pojedini avanturisti, a bolje im je bilo da su ostali u anonimnosti, da niko za njih nikad nije saznao, jer ono što su sastavili je bilo bruka i sramota. Samo su se obrukali pred ljudima. A oni koji su razumjeli poruku ovog ajeta, nisu se ni usudili. Oni koji su shvatali veličinu kuranskog iskaza i izraza, nisu ni pokušali. Ali se izazov ne zaustavlja kod toga. Kur'an ih poziva da pozovu sve svoje savjetnike, pomagače, čitav svijet, svoja božanstva koja obožavaju mimo Allaha dželešanu, da sastave samo jedan ajet sličan Kur'anu. I je li ko odgovorio na taj izazov? I ko se smije usuditi osim poslanika koji je potpomognut objavom? A dokaz da oni nisu bili u stanju odgovoriti na ovaj izazov jeste što su umjesto toga poslaniku sa oselem objavili rat. Zar nije lakše sastaviti knjigu, sastaviti ajet, nego voditi rat? Jer rat za sobom povlači negativne posljedice po čovjeka. Stradanje, pogibija, smrt, siromaštvo. Ali oni su prihvatili ovo drugo. Da su mogli odgovoriti na ovaj izazov, svakako bi odgovorili, ali su se oni odlučili na težu opciju. A teža opcija je bila objaviti rat poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ovo nije izazov samo Arapima, nego svim generacijama koje će poslije doći, do sudnjeg dana. I taj izazov važi i danas. Da li se nekada kroz povijest neko usudio sastaviti nešto slično Kur'anu? I da li je uspio u tome? Ne. I to je dokaz istinitosti poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je najbolji način kada razmišljamo o ovome ajetu, vidimo da je on bio najbolji način i najkraći način i najjednostavniji i najubjedljiviji način da se dokaže istinitost poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Izazov. I na kraju Allah dželešanuhu pojašnjava doktrinu nagrade i kazne. Naveo je dokaze da je on istinski Bog koji zaslužuje ibadet, da je njegov poslanik preko kojeg on šalje objavu istina i da je došao sa istinom i da je iskren i istinoljubiv. A koja je posljedica? Šta nakon toga slijedi? Slijedi nagrada ili kazna? Nagrada za one koji povjeruju u Allaha dželešanu, povjeruju u njegovog poslanika, prihvate Allaha kao svog jedinog Boga, koji prihvate njegovog izaslanika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao iskrenog izaslanika koji je došao sa istinom, nagrada je u ajetu, a one koji vjeruju i dobra djela čine, obradu u džennetskim bašama kroz koje će rijeke teći, svaki put kada im se iz njih da kakav plod,
oni će reći ovo smo i prije jeli, a bit će im davani samo njima slični, u njima će čiste žene imati i u njima će vječno boraviti. Ovaj ajet je u stvari radosna vijest za vjernike, za one koji povjeruju i budu postupali u skladu sa uputom, sa objavom, koji budu vjerovali i dobra djela činili. Ovo je radosna vijest za njih, koja opet na jedan privlačan način ljudima približava nagradu. Šta to čeka one koji budu vjerovali i radili dobra djela? U najkraćem čekaju ih džennetske rijeke, dženneti kroz koje će rijeke teći, čiste žene i vječni boravak. Ova nagrada o kojoj Allah Želešanu ovdje govori objedinjuje sve tri vrste užitka. Postoji užitak tijela, užitak duše i užitak srca. A ova nagrada o kojoj se u ovom ajetu govori objedinjuje sve tri vrste užitka. Boravak u džennetu i uživanje u raznim vrstama plodova, to je užitak tijela. Čiste žene koje će s njima boraviti u džennetu je užitak duše, dok je vječni boravak užitak srca. Kada nekome kažete da će vječno boraviti u užitku, u nagradi, u Allahovom Dželešanu zadovoljstvu, vi time njegovom srcu dajete najbolju moguću nadu. Vi u njegovom srcu budite radost. Njegovo srce treperi od radosti. I upravo, dakle, u ovom ajetu Allah Dželešanu objedinjuje cjelovitu nagradu koja čeka one koji budu vjerovali i dobra djela činili. A s druge strane, u ajetu prije toga, oni koji ne budu vjerovali i koji se okrenu protiv poslanika, koji budu oholi i koji se okrenu od svih ovih dokaza koje im je Allah Dželešanu naveo, jasnih dokaza, njih čeka džehennem u kojem će gorivo, ljudi i kamenje biti. Tako da u ovim ajetima, u ovih nekoliko ajeta, imamo objašnjenu kompletnu islamsku doktrinu, kompletno islamsko učenje. Sve ono što bi trebao znati čovjek o islamu, što bi trebao znati o svom gospodaru, što bi trebao znati o poslaniku Muhammedu s.a.v. i sve što bi trebao znati o nagradi i kazni. Da se malo još zadržimo kod ove nagrade. Kaže uzvišeni, svaki put kada im se iz njih da kakav plod, oni će reći ovo smo i prije jeli. Gdje su prije jeli? Na dunjaluku ili u džennetu? Imaju dva tumačenja. Ispravnije tumačenje je da se to odnosi na džennet. Svaki put kada im se u džennetu da neki plod, oni će reći ovo smo ranije jeli u džennetu. Zato što su džennetski plodovi slični. Slični po kvalitetu. U džennetu nema otpada. Svi su plodovi ukusni. Mogu se razlikovati u izgledu, mogu se razlikovati u boji, ali je suština tih plodova ista. Mi smo i ranije ovakve plodove uzimali. A u hadisima se navodi da će džennetlije kada god uzberu plod, na njegovom mjestu izrasti sličan ili isti plod. I na osnovu toga također možemo kazati da se ove njihove riječi odnose na džennet. I puno je bliža
puno su džennetski plodovi bliži jedni drugima nego džennetski plodovi i ovosvjetski plodovi. Kada kaže džennetlija da je i ranije jeo sličan plod, sličnost, ta sličnost je u džennetu veća nego sličnost između dženneta i ovoga svijeta. A poseban užitak su čiste žene. U svakom smislu. Žene koje su čiste od fizičkih mahana, od fizičkih nedostataka, od fizičkih nečistoća, od neugodnosti. Zatim, čiste su od, njihova su srca čista od loših osobina. Njihove oči će gledati samo u onoga kome su dodijeljene. Tako da te žene su oličenje čistoći. I Allah Dželešanu zbog toga i kaže čiste žene, očišćene žene, očišćene od svega što na ovom svijetu od nedostataka imaju. Molim uzvišenog Allaha Dželešanu da očisti naša srca od grijeha, da nas uputi na pravi put, da nam omili iman, da poveća našu ljubav prema Kur'anu i prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i da ova predavanja pojačaju i povećaju naš iman i približe nas Allahu dželešanu, a da nam oprosti grijehe koje u znanju i neznanju počinimo i da nas uputi na ono što je najbolje za nas na ovom i budućem svijetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.